U okviru manifestacije i Dani kulture i dijaspore u Doboistoku je organizovano druženje penzionera Federacije BiH Mujanov Mezar 2024. Domaćin druženja, organizacija penzionera općine Doboistok, zaista je uradila sve da brojnim gostima bude lijepo. Ovaj put su pozvani penzioneri iz Teočaka, Sapne, Srebrenika, Gračanice, Odžaka, Maglaja, Dobo Jug, Zenica, Živinice i Banovići su pozvani. Tako da očekujemo ovdje oko 500 penzionera sa strane i plus naši domaći, tako da ovo je druženje uz tradicionalni vojnički grah koji se dijeli besplatno i mi planiramo ove godine da ćemo podijeliti 1000 obroka. Mi se družimo, ali i vodimo veliku borbu za bolji materijalni položaj penzionera. Pred vladu federacije smo postavili 3 prioriteta. Ako se oni ne ispune, organizujemo proteste u cijeloj federaciji BiH, istakao je predsjednik Saveza penzionera TK Haso Halilović. Prvo pitanje jeste povećanje i redovno usklađivanje penzija u državi, odnosno u federaciji. Drugo pitanje jeste zdravstvena zaštita koja ide rame uz rame sa penzijom, jer smo mi kategorija 65+, kao što sam rekao, da nam svaki dan treba i neophodno nam je potpuna zdravstvena zaštita koju, nažalost, u ovom momentu nemamo. I treća ključna problematika jeste socijalna problematika koja je vezana za sam ekonomski i zdravstveni položaj ove kategorije, a govorimo o penzionerima. Općina Doboistok pruža punu podršku udruženju penzionera. Ja moram reći, nadam se da se drugi penzioneri neće naljutiti, da općina Doboistok ima najbolje udruženje penzionera koje je veoma aktivno sa svojim idejama. Mi smo to prepoznali i evo u toku je izgradnja jednog kompleksa, jednog odmarališta koje će oni moći koristiti za svoja druženja i neke druge aktivnosti, pored njih naravno i druga udruženja građana na području općine Doboistok. Ja želim danas da oni, da se prije svega dobro druže, oni gosti koji su došli iz drugih gradova i općina, da se sretno vrate svojim kućama i naravno da se susretnu i iduće godine u zdravlju, rahatluku, da nastave ovakva druženja. Najavljeno je da je uz pomoć općine Doboistok kupljeno zemljište gdje će se graditi dom penzionera Doboistoka sa svim sadržajima i gdje će biti i puno bolji uslovi za organizovanje i druženja.